Pirotske porodice sa troje i više dece posjedovanjem kartica koje su dodeljene u okviru programa Cena minus za 3+, ostvarivaće popust pri kupovini od 5 do 50%. Predstavljen je katalog sa imenima privrednih preduzeća i organizacija kod kojih će ostvarivati popust, a neke usluge će biti potpuno besplatne. Svaka pomoć je danas dobrodošla i svaka pomoć znači, naročito ovo u vidu finansijskih podrški, i nije ovo jedina podrška koju naš grad porodicama sa više dece omogućava, od besplatnog vrtića preko besplatnih udžbenika, tako da zaista hvala im na tome i nadam se da će zaista to ići u dobrom smeru, da nas bude sve više i više. Odeljenje za dečiju zaštitu i društvenu brigu o deci pozitivno je rešilo više od 300 zahteva porodica u Pirotu koje imaju troje ili više dece. Dodeli kartica Cena minus za 3+, prisustvovali su gradonačelnik Pirota Vladan Vasić, predsjednik Udruženja Pokret za decu 3+, iz Čačka Vladica Gavrilović i potpredsjednica ovog udruženja Daliborka Nestorović. Ovo je još jedan vid male pomoći, a to znači da ćemo u saradnji sa organizacijom da nas ima više, odnosno Cene minus za 3+, pozvati naše lokalne poslodavce, uključiti se u jednu širu porodicu gde ima preko 1500 poslodavaca na teritoriji Srbije koji su dali razne popuste. Ja želim da pohvalim sve one koji su učestvovali u akciji u Pirotu, ima ih 34 u ovom trenutku, bit će ih, ja se nadam, i više. I negde se procenjuje po ovoj organizaciji iz Čačka kojim smo se pridružili da će na ovaj način minimum 500 do 1000 eura porodični budžet na nivou godine biti ušteđevina, odnosno toliko će uštediti porodica koja ima troje više deca, koriste ove personalizovane kartice i popuste. Predstavnici udruženja su korisnike kartica upoznali sa povoljnostima koje ostvaruju ne samo u Pirotu, već i u ostalim gradovima sa kojima je udruženje potpisalo ugovor o saradnji, ali i sa mobilnom aplikacijom koja će im biti dostupna od marta. Pirot je 26. lokalna samouprava koja se priključila ovom pokretu. Grad Pirot je sa 34 privredna subjekta potpisao ugovor o učešću u projektu, a spisak će se dopunjavati tokom godine. Na nivou Srbije ugovori su potpisani sa 2.500 privrednika. Oni koji nisu podneli zahtev na početku godine, moći će to da urade do kraja ove. Toga država je donela mere 2018. gde se u prvi plan stavljaju višedetne porodice i ono što sa ponosom možemo reći 2022. prva su 16,1% više trećerođenih i 13,1% više četvorođenih odnosno na 2017. Sve ove mere koje sprovode država, koje sprovode lokalne samouprave, uz, kažem, skroman, ipak je slava onima koji prihvataju naše predloge, lokalne samouprave i država daju rezultate. Nosilac kartice je majka, a u posebnim uslovima otac. Nacrt obrasca i saglasnost objavljeni su na sajtu grada, a mogu se naći i u jedinstvenom upravnom mestu na šalterima 17 i 18.